sklopljen kao školjka, ti si uzgajan za bol. Kako sjedaju, tako im se cijela tijela i face, izrazi lica zamrznu i ukipe, počinje glazba, na projekcijskom platnu stvarno pojavljuje se mali orkestar, brandenburški koncert, jedan stavak, kreće svirati i u istom trenutku ja se ovdje dižem, budim, dolazim k sebi, i kako je krenula muzika, tako ja počinjem kuhati. I stvarno na stolu imam namirnice. Bach je rock, Bach je disco. Stanovnici Velike Britanije pripremaju se za Oluju koja noćas stiže s Atlantika na to. To se žele dostati na okresu kutora izuzetno važno za sve muškarce, a posebno na srednje.